I drugi međusobni duel u ovoj sezoni između Jedinstva i Senjaka pripoje Senjaku, ovoga puta rezultatom 3-1. Domaći su imali više od igre, stvarali i propuštali prilike, Senjak davao golove i zasluženo pobedio. Posle nekoliko poluprilika na obe strane, Filipović u 9. minutu pogađa stativu. Udarac Miloša Kostića i slobodnog udarca dobro brani golman Senjaka Lilić, a onda u 20. minutu 100% prilika za Jedinstvo. Milošević lobuje golmana Lilića, ali i gol Senjaka. I onda kazna. Dve majstorije Lazara Manića u 22. i 39. minutu za ubedljivo vođstvo Senjaka 2-0. Da je Ivković bio precizniji u finišu prvog poluvremena i na startu drugog dela, sve bi bilo odlučeno. Đorđević je dobro odbranio i ostavio svoj tim u igri. A onda kreće kanonada Novomalaca. Milošević je lepim golom smanjio na 2-1 u 51. minutu. Potom prelepa akcija, Vacić, Milošević, Lilić brani udarac Miloševića, a Vacić potom šutira preko gola. Novi udarac Miloševića opet brani Lilić. Na drugoj strani, Đorđević zaustavlja udarac Nikolića. I Filipović je mogao da postigne gol, ali nije očekivao grešku golmana Lilića. Novomalci zatim traže penal nakon starta Đonića na Đorđeviću, ali sudija ne reaguje. Nakon toga centraš od Đorđevića, Milošević glavom pogađa prečku, Lilić u nastavku opet zaustavlja udarac Miloševića. I Bojan Kostić ima 100% priliku. Njegov udarac je blokiran, a Milošević pokušava makazicama pored gola. I kako to obično biva u fudbalu, sledila je nova kazna. Osmanović iz kontranapada postiže gol za vođstvo Senjaka i pobedu 3-1. Do kraja utakmice Jedinstvo pokušava preko Miloševića, signalizirali su igrači žutim dresovima da je lopta prešla gol liniju, ali sudije su procenile da to nije bio gol. Važni bodovi za Senjak, koji ih ostavljaju igri za opstanak. Sa druge strane, poraz za brigu Jedinstva. Pravi derbi, znači ja sam i očekio ovakvu utakmicu. Mi smo možda i malo sa većom željom, znači njima, nama je više značila ova utakmica, znači Jedinstvo svaka pobeda naravno, ali čini mi se da ova utakmica naša prekretnica, sljedeće utakmice igramo opet kući, tako da sa pobedom imamo velike šanse da se bar nadamo da ostanemo u ligi. Čestitao bi Jedinstvu na fer i korektnoj igri. Bilo je tu sitnih varnica, ali to se očekuje, znači u gradskim derbijima su uvijek takve, mi posle toga ostajemo svi drugari, tu smo non stop svaki dan. Šta da vam kažem, dosta je borbena utakmica. I da vam kažem još nešto, još ima tu da se igra, znači to još nije kraj. Zaslužena pobjeda ekipe Senjaka, čestitam im na fer i korektnoj igri, mi naše šanse u prvom poluvremenu nismo iskoristili, u drugom poluvremenu smo dali gas, imali prečku, imali par situacija. Šta vam kažem, to je fudbal, okrećemo se dalje i da vam kažem, to još nije kraj. Posle ovog kola, Jedinstvo na 9. mestu ima 29 bodova, a Senjak na 11. mestu 3 boda manje. U narednom kolu Jedinstvo gostuju Negotinu ekipi Hajduk Veljka, dok Senjak dočekuju Pirotu Brodoremont iz Kladova.